Radovi na školi u Brđanima, čija je izgradnja počela pre 15 godina, biće nastavljeni u junu. Kako najavljuju gradski čelnici, đaci bi u školske klupe u novom objektu osnovne škole Milovan Glišić trebalo da sednu krajem ove ili početkom naredne godine. Prema projektu, novi školski objekat u Brđanima prostiraće se na 5000 metara kvadratnih. U bloku A, kako je planirano, nalazit će se učionice, prostorije za profesore i administrativni deo, dok će u B bloku biti kabineti i sportska hala sa pratećim objektima. Hol koji se gradi biće, kako je predviđeno, jedan od najsavremenijih u Srbiji. Za završne radove na ovom objektu Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja obezbedilo je 110 miliona dinara, a posao je poveren zemunskom preduzeću Modular. Oni su izabrani izvođač radova na konkursu koje je raspisalo Ministarstvo prosvete za izgradnju više školskih objekata u Srbiji. I sredstva koja su predviđena, to je već poznato, ali evo da ponovim, znači su ona iz republičkog budžeta Ministarstva prosvete je dodelilo nekih 105 miliona za završne radove na samom objektu školskom, je li tako? I to su znači sada neki radovi keramičarski, podopolagački, obrada zidova, plafona, instalacija vode, montiranje armatura i tako dalje. Znači to su finalni radovi, a grad je izdvojio iz svojih sredstava budžetskih 57 miliona za parterno opremanje, takozvano, ili znači uređenje praktično dvorišta školskog sa igralištima, ogradom i ostravnjacima i ostalim elementima koji ulaze u to parterno uređenje. Izvođač radova obišao je objekat i upoznao se sa onim što je do sada urađeno, a prema rečima Kovača, ova građevinska firma angažovaće i valjevska preduzeća kao podizvođače. Objekat je, mislim, u normalnom, recimo da kažem, stanju, jer tako on je bio, jedno vreme radovi su izvođeni, pa se onda radovi negde 2007. ili 2008. je obustavljeni, bilo je konzervirano, pa onda ponovo je to aktivirano, pa uglavnom, mislim, usled nedostatka sredstava, što je svima poznato, jer tako, gradilo se onoliko koliko je to bilo moguće. Znači, koliko je sredstava bilo, toliko se to i gradilo, iz početka to je radila Jablanica, posle radila druga preduzeća, jednostavno sve je to poznato. Najbitnije je sada da se obezbede sredstva i da se objekat završi. I računamo da će u drugoj polovini godine, znači praktično i po jednom i po drugom elementu i završetku objekta i završenu parternog uređenja, škola biti završena i preostaje samo znači da se nabavi oprema za školu, kako će se to uraditi, da li će ministarstvo nešto pomoći i to, da li ćemo uspjeti da dobijemo neka druga sredstva, donatorska, da li neka svoja, da sakupimo, koliki će biti potreban iznos, to još uvijek tačno ne znamo, znači, ali i to ćemo sve do početka školske godine ili do kraja ove godine znati. Izgradnja škole u Brđanima počela je 2000. godine, a iste godine radovi su prekinuti. Izgradnja je nastavljena 2003. i 2004. a godinu dana kasnije, zbog nedostatka para, radovi su konzervirani. Posle višegodišnje pauze radovi su nastavljeni tek 2011. godine, ali su zbog nedostatka sredstava izvođeni fazno.